بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهولا نجا سلاويمو نجا وليشامو نجا وليشامو نجا جل شأنه أبوت تراجيمو كغاون سبحانه وتعالى أبوت نبراوي بوت تاي أبوت كغاون جل شأنه براود نوزابل دي أستوي نما أنوك كوي چيغا نبراوي بوت أبوتت. زاتم زيستي ناي إسبراني غور الله غور أناي بولا أبوتا uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. A najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanah, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu ve selam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Cijenjeni i poštovani slušalci Radio Nabe, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Raduje nas da u ovom sedmičnom terminu ponovo nastavljamo sa šerhom, tumačenjem djela Al-Aqidatu Al-Wasitija, djelo Ahlu Sunnata wal Jama'a, koje pojašnjava srednji put i pravac ispravne skupine koja će čuvati i sačuvati izvorno učenje Islama i dostavljati ga od generacije do generacije. Tako da šejh Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi, pisac ovoga dijela, istakao je u njemu osnovne postavke kako ehlu sunne, sljedbenici sunneta, ispravnog pravca u poimanju dina i vjere, razumijevaju tekstove Kur'ana Kerima i sunneta Muhammeda alejhi salatu vesselam. I ovo djelo upravo je odgovor svim onima koji odlaze u krajnost, kako je menheđ, pravac i put ispravne skupine jasan i utemeljen na riječi Allaha subhana i ispravnom razumijevanju toga riječi Allaha subhana i na riječi njegova poslanika alejhi salatu vesselam. Raduje nas na određen način da privodimo kraju komentar ovoga djela koji je učinio šejh Muhammed ibn Salih al-Uthaymin rahmetullahi alejhi. I ova dva prezadna poglavlja upravo su pečat onome što je prethodno govoreno i konac, znači, osnovnih postavki kod ehlu sunneta, koje na određen način pojašnjavaju zadnje smjernice u odnosu prema pojedincu, skupini, vodstvu i onima koji su zaduženi za al-umur al-muslimin, određene pozicije kod muslimana, kako se muslimani trebaju obhoditi i momenat naređivanja dobra i odvraćanja od zla kod ehlu sunnata wal jama'a, o kojem ćemo večeras govoriti. Inša Allahu ta'ala, Allahovom voljom, u sljedećem dersu, ko nas Allah poživi, završiti sa zadnjim poglavljem koje je naslovljeno Al-Keramatu Evlija, znači Kerameti Evlija. Znači, prije toga ističemo i govorimo o menheđu, kako kaže Ibn Tejmija rahmetullahi alejhi, fi menheđi ahli sunna wal jama'a fil amri bil ma'ruf wal nahi anil munkar wa gajriha min al hisali. U značenju o pravcu i menheđu ehlu sunneta kad je u pitanju naređivanje dobra, odvraćanje od zla i drugim odabranim svojstvima kojima se kiti skupina koja slijedi ispravan menheđ i pravac.
Prvo, znači što je vezano jeste naređivanje dobra, odvraćanje od zla. Tako da ehli sunna wal jamaa primjenjuju govor stvoritelja subhanahu wa ta'ala u suri Ali Imran u 104. ajetu kad kaže jalla še'nu nakon a'udhu billahi minash shaitanir rajim wal takum minkum ummatu yad'una ila al-khayr ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر لك مجوا ما بودي يدنا سكوبنا كويا نرجوية دبرو أودفرات شاود زلا ويم آيتم جل شأنه يزدوج أمة محمد صلى الله عليه وسلم دونيه ويمرد ويما مورا يبيتي أني كويسو سبرمني إسposobني da budu predvodnici u naređivanju dobra, a odvraćanju od zla. Kad zekar šejh rahmetullahi alejhi Muhammed ibn Salih al-Usaymin spomenuo je šejh rahmetullahi alejhi Muhammed ibn Salih u tumačenju ovoga menheđa ahlu sunneta u naređivanju dobra, odvraćanja od zla, šartove i uslove koje mora posjedovati onaj koji naređuje dobro a odvraća od zla. Zbog čega? Zato što Jelle še'nuh nije dao za pravo da čovjek koji naređuje dobro, a odvraća od zla, tim svojim postupkom proizvede posljedice ružnije od onoga što čini. Tako da mora imati šartove kako bi taj put koji je velika odgovornost dala rezultate koje će biti od koristi za pojedinca i zajednicu. Tako od prvih šartova en yakuna aliman bi hukmi šar'i fima ya'muru bih. Da onaj ko naređuje dobro odvraća od zla bude onaj koji poznaje stav šerijata, stav koji Allah subhanahu wa ta'ala po tom pitanju je propisao putem Kur'ana ili sunnata poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kako bi mogao znati da je to djelo, djelo koje je Jelle še'nu, s kojim je Jelle še'nu zadovoljan. Jer kaže Subhana u objavi فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعَ أَهْوَاءَهُمْ أَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ Surat Al-Ma'ida u 48. ajetu naređuje Jelle še'nu Muhammedu alaihi salatu wassalam, a naredba se odnosi i na one koji slijede poslanika alejselatu vesselam, to jest umma, da im je obaveza šta? Da sude po onome što je Allah subhanahu wa ta'ala spustio od objave, a to je Kur'an i Kerim, prvi izvor, i drugo hadis, riječ Muhammeda alejselatu vesselam, što se objavljuje poslaniku alejselatu vesselam. Zato Jelle še'nu naređuje da im sudi po tome. ولا تتبع اهواءهم اما جاءك من الحق i nemoj da slijediš njihove prohtjeve kad je u pitanju istina, znači slijedi istinu i neka ti ona bude vodilja, a nemoj se povoditi za onim što je mimo toga. Kaže Jelle še'nu ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. سورة الإسراء تريد سيشيس نماية جل شأنه نتي ويدوكز زاوي بيربي بومنوتي شرطي وصلو دعونا إكو غوري إنا رجي مورا زنتي دعي الله جل شأنه نتي وتوم بروبسو تو بروبسو دعي تو يسنو دفنسانو إذا زنا دعي ما وتملينيه znači u riječi stvoritelja Subhane onome što naređuje i da to prenese, a da ne čini ono što ne zna, kako kaže ovaj ajet وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ يَلْمُ, ne upuštaj se nikako, znači ne čini ono o čemu nisi podučen, o čemu nema znanje, jer zaista će čovjekov sluh, pogled, njegovo srce, sve je to odgovorno. Znači čovjek što govori, što kaže, što čuje, znači imat će odgovornost zbog onoga što prenosi drugome.
jer na takav način, znači ako čovjek govori što ne zna, snosit će njegov jezik i odgovornost zbog onoga što je govorio, a nije znao, jer kaže djela ženu, وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَسِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبُ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبُ إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون سورة النحل 116 آية ولا تقولوا لما تسف ألسنتكم الكذب هذا حلال نمو إذا قولت ونشت قول رباشي يزيتي قد لجي قد نزنن أو حلال أو حرام دبنا تكام ناتي نزميش دلي إنتي بزنن قول لشتا حلال أشتا حرام إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون أوني كي يزميشلون الله سبحانه لجي نكاكو نتي أسبيتي شتزناتي تو دو شريعة يبروبس مدينة أهل السنة والجماعة دوبر سمات ريو أوني مستوي الله سبحانه وتعالى كنيقهم بروبسة ودوبر أزلو أوني مستوي الله سبحانه وتعالى زبراني وبيهم كنيقهم Tako da to dostavljaju, a ne prihvataju ono što govore jezici onih ili ovih koji ne znaju i nemaju znanje iz objave da je Allah subhanahu wa ta'ala to dostavio i objavio. Drugi od crtova jeste da onaj ko naređuje dobro, a odvraća od zla, en ja'lam bi halil ma'mur, da bude onaj koji zna stanje onoga kome naređuje. Tako da čovjek znači naređuje ono što je u mogućnosti da učini dotični. Jer ako znamo njegovo stanje koje i šta je i šta mu pripada od naredbi, onda te naredbe ćemo upućivati. Kad je u pitanju znači propis vezan za muško, za žensko, za dijete, za punoljetnog ili nepunoljetnog, znači moramo znati njegovo stanje kako bi mogli mu dostaviti i prenijeti ispravno ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala naređuje. Treći od šartova jeste en yakuna qadiran ala al-qiyam bil amri bil ma'ruf wa an-nahy an al-munkar bila darar yalhiquh, da bude u mogućnosti da naredi dobro, odvrati od zla i da ne na tom putu ga ne zadesi veća šteta. Jer Jelle še'nu nam ne traži od nas da činimo ono što nismo u mogućnosti. Kaže Jelle še'nu, فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ, Allaha subhanahu wa ta'ala se bojite ono koliko ste u mogućnosti. Znači ako čovjek nije u mogućnosti odkloniti zlo i određene stvari narediti mimo svoje mogućnosti, Allah subhanahu wa ta'ala neće čovjeka teretiti u tome što nije bio u mogućnosti. Kaže Jelle še'nu, la yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha, zaista Allah subhanahu wa ta'ala ne opterećuje čovjeka mimo njegovih mogućnosti. Što znači da kod naređivanja dobra, odvraćanja od zla, nećemo biti znači ako nismo u mogućnosti određene stvari, nećemo snositi odgovornost i grije u stvarima koje znači nismo u mogućnosti da učinimo. Četvrti šart jeste an la yatarattaba ala al-amri bil ma'ruf wa an-nahy 'anil munkar al-mafsada a'zamu min as-sukut. Fa in tarattaba 'alayha dhalik fa innahu la yalzamuhu bal la yajuzu lahu an ya'mura bil ma'ruf aw yanha 'anil munkar. Da kod naređivanja dobra, odvraćanja od zla ne bude šteta veća od koristi. I ako će neko naređivanjem dobra, odvraćanja od zla, svojim načinom i metodom proizvesti veću štetu, onda takav nema pravo da to čini, nego mu je obaveza esukut, da prešuti. Či ako svojim metodom i načinom ćemo proizvesti da bude posljedica gori nego ono što otklanjamo od ružnoga, onda ništa nismo napravili. Napravili smo dva zlava ili više još, zato nije dozvoljeno znači da tad naređujemo ako u tom metodu koji primjenjujemo ćemo proizvesti veću štetu.
شيخ محمد بن صالح الثيمين ovim šartovima želi da pojasni onima kojima je u vađib dato da naređuju dobro, odvraćaju od zla, da budu al-hukama, al-ulama, da budu učeni i da budu od mudrih, od onih koji znaju kad treba i kako djelovati da se ovaj šart, to jest ova naredba i menheđ ehli sunnata wal džemaa primjeni, a to je naređivanje dobra, odvraćanje od zla. Jer mnogi ovo pitanje površno razumiju i uzimaju slijepo da im je obaveza da djeluju i onda koriste metode ne poznavajući ove šartove, ne poznavajući znači stav šerijata po tom pitanju, upuštaju se da kažu ovo je dozvoljeno, ovo je zabranjeno, nemajući znanje o tome, nisu nekad u mogućnosti da otklone zlo, pa onda na nepriličan i nedozvoljen način upuštaju se i proizvode još veću štetu i onda na takav način ljude odvraćaju od pravoga puta i proizvode i daju sliku onakvu kakva nije kod odabranih generacija i koji znači su ispravno naređivali dobro, odvraćali od zla i na takav način bili upućivači i Allah subhanahu wa ta'ala takve je potpomogao zato što su sa znanjem pozivali kaže dželle šanu ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير ان ايت كوي ايت كوي dokazuje kako ne smijemo koristiti metodu spram onih koji su zalutali a da ta metoda proizvede veću štetu pa kaže dželle šanu ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله ne grdite one koji mole nekog drugog mimo Allaha subhanahu neprilično pa da oni Allaha zbog svog neznanja grde ako ćemo onoga ko se obraća nekom drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala svojim postupkom tako povrijediti pa da on učini još veće ružno djelo da napada i govori Allahu subhanahu wa ta'ala ružno onda smo mi u metodu pogriješili ovdje vidimo ajete koji upravo usmjeravaju na mudrost u naređivanju dobra a odvraćanju od zla. I zatim peti šart jeste da onaj ko naređuje dobro odvraća od zla radi u skladu s tim što govori. Jer ako čovjek naređuje dobro a odvraća od zla a onda radi suprotno tome proizvodi štetu veću nego korist. I zato su ajeti došli koji kritiziraju onoga koji govori šta je dobro, a ne radi po njemu. Kaže dželle šanu u objavi surate Al-Baqara 44. ajetu Ata'muruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'kilun. Zar ćete ljudima naređivati dobročinstvo a sebe zaboravljati, a vi knjigu učite. Zar se nećete urazumiti? Ovaj ajet u kontekstu krajnje kritike onome koji kaže dobro, a onda on ga ne čini. Licemjerno se odnosi kao da je ta naredba drugom upućena, a ne i njemu samome. Zato pravo na naređivanje dobra, a odvraćanje od zla ima onaj ko radi u skladu s tim. Kada bi se na ove šartove vratili, onda bi uvidjeli mnogi da uzrok neuspjeha i nepostojanja uzora i kudveta kod ljudi jeste upravo danas momenat da mnogi koji nešto prenose teorijom dostavljaju, govore, komentarišu, a onda u praksi to što dostavljaju ne primjenjuju i onda na takav način postanu od onih koji imaju ružan uzor i ne budu poštovani i cijenjeni. Zato je od pravila kad saznamo da mi prvi primijenimo, a tek onda drugoga zovemo na to i da govorimo temu po kojoj činimo i razimo, a ako nešto nismo
u mogućnosti nismo dorasli nečega, ostavimo onima koji su dorasli te teme. I zato ovdje poziv ovim tekstovima da svaki pojedinac i svaka zajednica u svojim redovima odgoji i moli Allaha subhanahu wa ta'ala da ima one koji će biti uzorni onome što dostavljaju i kako će se drugi moći ugledati na njih, jer na takav način će biti plodovi i oni koji slušaju i oni koji slijede uvidjet će upravo da je Allah subhanahu wa ta'ala njima zadovoljan koji rade po onome što govore i oni će se ugledati na njih inša Allahu ta'ala i uputu prihvatati za razliku od onih koji znači nisu od onih koji rade po onome što govore. Zato upravo ovi šartovi i uslovi pomenuti kod ahlu sunnata wal džema'a jesu smjernica u naređivanju dobra a odvraćanju od zla. A onda kažemo jel li rahmetul alejhi wa yaruna iqamata al hajj wal jihad wal jum'a wal a'yad ma'a al umara abraran kanu aw fujara. Ahlu sunna wal jamaa smatraju i vide da obavljanje hadža, borbe na Allahovom putu, klanjanje džume, bajrama je sa predvodnicima, svejedno da li oni bili od odabranih i bogobojaznih ili bili od onih koji imaju opaske i velike grijehe sa sobom. Znači s njima to obavljaju sve. Znači nemamo pravo da uskratimo hadž, džumu, bajram, džihad onima koji nisu od odabrano bogobojazni, od odabranih bogobojazni, imaju ko sebe znači grije, ali čine to. Znači sa svim njima ne odvajamo se od njih kako ne bi postali sektaši zbog toga što oni imaju te velike grijehe sa sobom. Nego zajedno s njima odlazimo na džumu, na bajram. Znači zajednicu spajamo i na takav način dajemo njima do znanja da islam odgaja i naše pretpostavljene da se vrate i isprave onome što griješe ako griješe, jer nasiha i savjet jeste od dina i tako jedan drugom kad se u savjetovanju obraćamo činimo djelo sa kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan i na takav način izbjegavamo sektaštvo i sve puteve koje šetan želi da ubace u redove muslimana razdvajajući obične od pretpostavljenih i na takav način upravo šetan ljude stavlja u poziciju da budu jedni drugima neprijatelji, a to nije menheđ i pravac ehlu sunnata wal džema'a, nego pravac da odgojimo i vratimo zajednicu na bogobojaznost i da upravo najbogobojazniji budu najugledniji, ali istovremeno oni koji griješe da se mogu zajedno naći sa njima, a nikako ovim osnovnim dužnostima dina da napravimo skupine koje će samostalno se odvajati i na takav način proizvesti neprijateljstvo spram onih koji su manje bogobojazni. Jer dželle šanu naređuje kad kaže u objavi ja ejuha alladina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa uli al-amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war-rasul in kuntum tu'minuna billahi wal-yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. U značenju o i koji vjerujete Allahu se pokoravajte i poslaniku njegovu, a onda od vas izabrani do određene pozicije, pa kad se s njima u nečemu razizijete, onda se Allahu vratite i poslaniku ako Allaha vjerujete na svijet. Či naređi na Allah subhane, pokornost njemu i poslaniku. Oni koji smo izabrali ako griješe i suprostavili se Allahu, u onome što se suprostavili Allahu nećemo im slijediti njegovu poslaniku, nego se vraćamo Allahu i poslaniku. Tako da na takav način pozivamo svakoga da bude sljedbenik istine i znači slijedimo uputu, ali kada smo znači s njima u onome što Allah zadovoljan imat ćemo nagradu zbog onoga što saborimo i trpimo od opaski koje se nalaze kod onih koji upravo imaju veće grijehe. Jer kako kaže alisatu wassalam innakum satarawna ba'di athra wa umuran tunkirunaha qalu fama ta'muruna ya rasulallahi sallallahu alayhi wasallam قال أدوا إليهم حقهم وسلوا الله حقكم عليه الصلاة والسلام قد قال لهم حديث زي ستستفي بيدي تبوس لمنه ستواري كوي نيشت بيتي كوي ما نيشت بيتي زاد هولني
Pa su rekli, kalu, fama te amruna ja Rasulallah, šta nam naređuješ o Allahu poslaniće tad? Kalu, eddu ilaihim haqqahum, vasalullaha haqqakum. Dajte, eddu ilaihim haqqahum, njihov haq koji njima pripada, dajte ga. Ako vam naređuju dobro, radite po tome. Ako vam zabranjuju zlo, prihvatite to. U tom haku koji njima pripada, vasalullaha haqqakum. A molite Allaha subhanahu wa ta'ala za vaš hak. Da imamo pravo vaše bude dato od strane nje. Ovaj hadis tako odgaja pojedinca da se zna postaviti u svakom vaktu i vremenu onako kako će biti zadovoljan stvoritelj subhana i kako nećemo proizvesti fitne i nered. Znači u tim momentima kad vidimo nešto što nije onako kako bi trebalo da bude. Znači, mi ćemo činiti ono što je nam ispravno onome, što oni imaju pravo na to ako nam naređuju dobro, ali ono što ne ispravno, nećemo. I moliti Allaha da imamo svoje pravo kod njih. I zato, kakvi budemo mi, takvi nam budu predvodnici. Znači, kako zasluži većina, takve dželle šanuhu dadi nam kasnije predvodnike. Spram zajednice, što smo više bogobojazni, što se više vraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala, sve više imamo prava i kod Allaha subhanahu. I onda Allah dželle šanuhu daje da i predvodnici budu nama na ustuzi onome što nam treba da bude. I zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala od menheđa ahli sunna, znači da predvodnike učini od odabranih i trudimo se da budu nam predvodnici odabrani, jer na takav način upravo molimo za njih i molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da zajednica i džemaat muslimana bude onako kako Allah subhanahu wa ta'ala voli. I jedni druge savjetujemo, jer kako kaže u nastavku teksta Šejh ibn Islam ibn Tejmije rahmetullahi alejhi, وَيَدِينُونَ بِالنَّصِيحَةِ لِلْأُمَّةِ أهل سنة والجماعة يدينون بالنصيحة للأمة. Smatraju od ibadeta to da čine savjet ummetu. Znači da savjetuju jedni druge i upućuju i upozoravaju jedni druge tenasu fima bejnahum. Znači da se savjetuju međusobno, da jedni drugu ima ukazuju na slabosti, na opaske. Nekad neko ne vidi da je to greh, a drugi zna da jedan drugom ukaže na grešku. Znači to je od dina. Da kad vidimo grešku kod brata, da iznađemo metod, da ukažemo da to nije na najljepši način, savjet jedan drugom upućujemo i prihvatamo. Jer je din en nasiha. Upravo je din i propisi dina su savjet. Da upravo jedni druge savjetujemo u dobru. Da se u onome što je hajr potpomažemo, a u onome što je nevaljano nepokornost ne potpomažemo. Kaže dželle šanu, وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَتَقْوَى وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِسْمِ وَلُدْوَانِ. U dobru se potpomažite, ali nemojte se u griješenju i neprijateljstvu potpomagati. To dokazuje upravo preciznost menheđa ehlu sunna wal jama'a kad je u pitanju naređivanje dobra, odvraćanje od zla, odnos prema pretpostavljenom. I zato ovu temu kada bi mnogi ispravno razumjeli, onda bi svako znao da se pozabavi šta je njegov hak i obaveza prema sebi, a onda prema drugome. I mnogo što sta od sukobljavanja i nerazumijevanja ne bi bilo prisutno kod mnogih, ali nažalost mnogi muslimani ova poglavlja nisu dovoljno proučavali, nisu dovoljno razumjeli i onda se postavljaju onako kako nije od hikmeta i budu zavedeni da im šejtan navraća da čini djela misleći da su dobra, a u stvari njima proizvode još veće zlo. Zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu uputa nama i onima koji čuju, da na takav način ojačamo zajednicu i da muslimani znaju kako je prva generacija razumijevala din i kako su mudro dostavljali uputu i bili u zadovoljstvu Allaha subhanahu wa ta'ala i činili red na zemlji i bili uzrokom da Allah subhanahu wa ta'ala preko njih druge upućuje, jer upravo koga Allah subhanahu wa ta'ala odabere da bude sljedbenik pravoga puta, njegov postupak i njegove riječi, njegova djela moraju biti uzrokom upućivanja i da Allah preko takvih dostavlja uputu onima koji ne znaju. I kako kaže alejhi salatu wasalam u kontekstu upravo savjeta, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
niko od vas neće ispravno vjerovat dok ne bude želio svome bratu ono što želi samome sebi. Niko neće imati ispravan din, ispravnu vjeru dok se prema drugom, znači, ne bude kao prema sebi. To je mu'min, vjernik koji prema svome bratu, znači, želi drugom što i sebi. Ako nemamo takav odnos, onda je činjenica da naše vjerovanje nije potpuno, nije onako kako treba da bude. I zato kad vidimo čovjeka upravo da nema odnos prema drugome kao prema samome sebi, onda dolazi u pitanje stepen i nivo njegova imana, jer na takav način odstupa od propisa i principa i postavki koje su neminovne u zajednici muslimana, kako kaže u nastavku: وَيَعْتَقِدُونَ مَعْنَى قَوْلِهِ قَوْلَهُ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مَعْنَى قَوْلِهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ الْمُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِ كَالْبُنِيَانِ الْمَرْصُوصِ يَشُدُّ بَعْضَهُ بَعْضًا وَالشَّبَكَ بَيْنَ أَصَابِعِهِ. إذ يروي أهل السنة والجماعة سيد بن نسيب إسبرم نوغ منهجا داريت محمد عليه الصلاة والسلام المؤمن للمؤمن فيرنيك فيرنيكو يكاو غراجبنا تفرستوبيزانا فأي صلى الله عليه وسلم نسكو يأبدو بدي يدنرغو تفرستو يه ستابيو يبرستا كوي سوبزيو إنا تقاملاتين دايو تفرستو بيسنسو تاكو يستو مؤمني فيرنيكي ستقبي دا يدنرغو وزيو da postaju zajednica koju Allah subhanahu wa ta'ala na takav način utvršuje, jer kada upravo se vjernik na vjernika naslanja na određen način se osjeća s njim, kako kaže alejhi selam: mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu adv tada'a lahu sa'iril jasad bil hama was-sahar. Ali se to selam kad kaže meselul mu'minin, primjer vjernika u ljubavi, u samilosti jedni prema drugima i sa osjećanju je kao primjer tijela, kad mu jedan dio oboli, čitavo tijelo osjeća taj bol. Znači, ako jedan bol imamo u jednom dijelu tijela, čitavo tijelo trpi. Znači, takav primjer navodi alejhiselatu vesselam vjernicima. Znači, ako jedan od vjernika ima opasku, ima slo, znači da drugi trpi. I zato zajednica muslimana uvijek, znači, mora biti da liječi i potpomaže se u dobru. Odvraća od zla, jer bolest tvoga brata je naša slabost. I slično, znači, naša je obaveza upravo vraćati zajednicu muslimana da bude ono kako Allah subhanahu ta'ala zadovoljan i da budemo upravo od onih koji upotpunjuju ove hadise i rade po njima, jer na takav način ćemo biti od sljedbenika menheđa ahli sunna wal jema i zaslužiti zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Onda kaže u nastavku rahmatullahi alayhi: wa ya'muruna bis sabr inda al bala wa shukr inda al raha wa al rida bi mur al qada. Da ahli sunna wal jema naređuju al sabr, strpljivost na iskušenjima i zahvalnost na blagodatima i zadovoljstvo sa onim što je propisano odredbom. Ja Rabbi samavati wal ard. Ovdje postavke menheđa ahli sunna da budu od onih koji moraju biti strpljivi na iskušenjima. Ne smiju pokazati znakove suprostavljanja onome što ga dželle šanuhu iskušava na ovome svijetu. Pa kad dođu do iskušenja, ostaju strpljivi na njima. Jer dželle šanuhu je iz mudrosti dao da čovjek bude iskušan i kako kaže: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإنا إليه راجعون. Zaista ćemo vi vas iskušavati s nečim od straha, od gladi, nedostatka i metka djelimično i od uzimanja i smrti vaših od vas i da vam umanji plodove i blagodati koje zemlje daje dželle šanuhu, a onda obraduj one koji su strpljivi na tim nepogodama, alladine koje nekakva nedaća zadesi, kažu inna lillah, zaista smo svi Allahu i njemu ćemo se vratiti. Znači, ovdje svojstvo da čovjek treba da bude od onih koji je saburli, a pravi znak sabura jeste u prvom momentu kada čovjeka nešto ružno zadesi
i kako stoji u predaji, da je najveći vid sabra upravo u prvom momentu kada, kako stoji, da je Ali Sv. Rekao li mar'a leti marra biha wa hiya tabki inda al-qabr, da je Ali Sv. Prošao kraj žene koja je kraj mezara plakala, pa je rekao sallallahu alaihi wa sallam, ittaqillaha wasbiri, Allaha se boj i budi strpljiva. Nekoga je uzeo od bližnjih, Allah se boj. Da li muž, da li suprug, da li dijete. Allah ga stvori i uzeo ga sebi na kaburu. Znači ne smije na tom mjestu pokazati vid negodovanja onome što je odredba. Boj se Allaha i budi strpljiva. Pa je rekla, ilajke anni fa inneke lam tusib bi musibeti wa lam ta'rifah. فقيل لها إنه النبي صلى الله عليه وسلم فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين فقالت لم أعرفك فقال إنما الصبر عند الصدمة الأولى فهي ركلا نتيريت بوصلانيك صلى الله عليه وسلم بويسا الله يبودي سترب لبعد إليك أني أستغم يرتي نزناش أنه استوما زاد سلو نية تبه زاد سلو أنه استوما منه. Pa je joj kasnije rečeno da je to poslanik, nije primijetila, nije poznala, da bi kasnije došla poslaniku sallallahu alaihi wasallam, pa je rekao alaihi salatu wasallam, innama sabr inda sadmati l'ula. Zaista istinski sabur je na prvom udarcu, da ostaneš čvrst, kad prva vijest dođe o nečemu što nas zadesilo, da u tom momentu pokažemo čvrstinu sabura, i da u tim momentima ne pokleknemo. I ostanemo, znamo da je tako nas moralo zadesiti i da osaburujemo. Zato ovdje ehlu sunna wal jamaa na tim iskušenjima koje nas zadesu na ovom svijetu, bilo da je to vezano za dunjalučke neke nedostatke koji nas prate ili nešto stoji u dinu, znači da moramo osaburiti, jer kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže za one koji nisu na čistom dinu i koji se ponašaju suprotno, kaže وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ سورة الأنكبوت 10 آيات. إما هود لودي أوني كوي كاجو مي فيرويمو والله سبحانه فقد بدو الله ردي نايسكوشينيما وندا فتنة إسكوشيني لودي وزيمايو كاو كازنو الله سبحانه أخو كاجيمو دا فيرويمو الله سبحانه داناس الله إسكوشاو. Znamo predaju kada je rekao od ashaba poslaniku alejhi selatu vesselam da ga voli. Da mu je rekao da su mu otvorena vrata iskušenja odmah zbog te iskrene ljubavi prema poslaniku alejhi selam. Zato na svim velikim ciljevima su velika iskušenja. Ljubav prema Allahu subhane i prema njegovu poslaniku alejhi selatu vesselam, ako je ispravno u srcu usađena, onda svi oni koji nemaju tu budu na iskušenju s nama, jer onaj ko voli Allaha subhana iznad svega, a zatim njegova poslanika, a to je upravo din, onda oni koji nisu takvi zavidne nam na tom i pokušava i šitan stavljati kao prepreke na tome da nas odvrati od toga da nam Allah subhana bude draži od svega. I upravo molimo Allaha subhanahu ta'ala da budemo od onih koji su, znači, na iskušenjima čvrsti, a ne kao ovakvi koji uzimaju kao kaznom nakon vjerovanja. Jer svakoga koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, onda bude iskušan sa tim iskušenjima. A onda ash-shukru inda ar-raha, ahlu sunna wal jamaa, kad jelle še'nu spušta blagodati razno razne čovjeku, da u tim momentima ne budemo od onih koji se zaboravljaju. Zahvaljujemo Allahu na zdravlju, na blagodatu i metku koji nam dolazi i slično, na hajirli porodu i suprugama koje su pokorne Allahu, budemo zahvalni u tom stvoritelju subhana, jer je to ni'ma, blagodat sa kojom nam se stvoritelj subhanahu wa ta'ala počestio, i onda uzvraćamo to da na takav način budemo od robova zahvalni. A kaže jelle še'nu wa qalilun min ibadi ash-shakur, a malo od robova mojih je zahvalno. Kada čovjeka zadesi dobro, često se zaboravi i ne bude od onih koji zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala, kako kaže jelle še'nu wala in adaknahu na'ma ba'da darra amassathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu lafarihun fakhur illa alladhina sabaru wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. Kada čovjeka obskrbimo i dispustimo od milosti, znači nas je na njega, a onda mu to oduzmemo, postaje od onih koji se razočarava. Allah mu dao i metak, zatim oduzo. Mnogi postaje u razočarenje. Kad mu dadnemo isto tako dobro, nakon iskušenja, onda kaže, prošlo je to, nema više iskušenja. Nikad, koda nikad više neće ponovo doći. Kada je bio rat, da stane rat, bit ćemo predani pokorni Allahu, samo da se smiri. Kad prođe, mnogi zaboravili da treba Allahu zahvaljivati, pućivati dove, pokoran biti, grijeha se ostaviti i vratiti istinski u pokornost, zbog blagodati nijemeta, selameta koji je Allah subhanahu ta'ala, zbog zaustavljanja nečega, znači iskušenja, osim ille ledine sabaru. Znači nisu takvi, kada ima Allah dadne, pa da budu od onih koji zaborave, kažu prošlo je nagoda, ko oni koji su strpljivi dobra djela čine. Znači izuzima stvoritelj subhanahu wa ta'ala strpljive, da su oni ti, kad im djelje še'nu, znači, dadne od milosti, pa kad im uskrati, neće se razočarati na tome. Ostaće čvrsti da je to iskušenje, i da Allah subhanahu wa ta'ala zna za roba, i budu čvrsti u dobrim djelima i nastavljaju i dalje, ili kad dođe od blagodati, budu zahvalni, i znaju da je to na takav način milost Allaha subhanahu wa ta'ala i prisjećaju se onoga stanja kad nisu bili u tome i na takav način budu zahvalni i predani robovi stvoritelju subhanahu wa ta'ala i na takav način znači odlikuju se i odvajaju od oni koji nisu takvi, a zaista su ovo svojstva odabrani vjernika koje Allah subhanahu wa ta'ala počasti uputom da upravo na iskušenjima ne pokleknu i da ne budu od oni koji kada ih nekakve nedaće zadese prkosi Allahovoj odredbi, jer od menheđa je, kako kaže مؤلف رحمة الله عليه بيسات الرضا بمر القضاء da budemo zadovoljni sa nečim što nas zadesi u odredbi što nam teško pada. Nam bolest, smrt majke, supruge, djeteta i nečega je od svojstava što nas mora zadesiti. Znači kad to nas u tim momentima nećemo biti od onih koji se suprostavljaju tome, nego ćemo to prihvatiti da u tome ima hikmet i mudrost stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Zato je zabranjeno muslimanu na samrti da se udara, da se oplakuje više nego što je normalno i slično, jer to nije od svojstava odabranih robova, nego naprotiv, to su svojstva onih koji su u džehlu i džahilijetu i sva ta svojstva i osobine kod ljudi. Islam liječi i vraća čovjeka da bude u pokornosti Allahu jednom subhanahu wa ta'ala i na takav način zasluži kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala nagradu ovoga i onoga svijeta. قال المؤلف رحمة الله عليه ويدعون إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال. أهل السنة والجماعة يدعون بزيغيو إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال وبرمني تو بناشان يؤدبرانا ديلا والسويستوى أهل السنة والجماعة زناشي دابودو ودوني كوي بزيغيو برمني تيم سويستوما كاكو قال عليه الصلاة والسلام أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. U značenju najpotpunijeg vjerovanja i najpotpuniji vjernici su oni koji su najboljeg ahlaka. Ahlak jeste plemenito ponašanje, plemenito obhođenje spram drugog. Tome poziva ahlu sunna wal jamaa i primjenjuje ajet stvoritelja subhana wala tastawi al hasanatu wala sayyi'a, nije isto dobro i ružno. Idfa billati hiya ahsan, uzvrati sa onim što je najbolje. Znači ovdje jalla sha'nu stavlja primjer ružnog i dobrog obhođenja, da onaj ko zna da uzvrati na najljepši način je upravo onaj koji primjenjuje naredbu stvoritelja subhana. Često se događa da čovjek uzvraća s nečim što je ružno i na takav način proizvodi fesad i nered u obhođenju spram drugi. Zato od osobina menheđa ahle sunna wal jamaa da uzvraća dobrim i kako kaže وَيَنْدَبُونَ إِلَىٰ أَنْ تَسِلَ مَنْ قَتَعَكْ وَتُؤْتِي مَنْ حَرَمَكْ وَتَعْفُو أَمَّنْ ظَلَمَكْ,
da budeš od oni da je pohvalno od toga da spajamo onoga ko nas odvaja, u smislu da onaj ko prekida rodbinstvo, dobročinstvo i želi razdvajati, ne budemo mi takvi, nego da budemo od onih koji spaja muslimane u dobru, u hajru, da ne cijepamo zajednicu. Wa tu timan haramak, onaj ko uskrati tvoj hak, da ti njemu dadneš njegov hak, ne budeš kao on, i da oprostiš onome ko ti nepravdu učini. Znači ovdje vidimo visoka svojstva od ahli sunneta wal jamaah, da uzvraćaju dobrim, da na takav način odgajaju onoga koje na nižim svojstvima obhođenja, da se i on ostavi toga i ugleda na onoga koje na većem stepenu. Jer zaista, kada čovjek svojim ponašanjem nadvlada oni koji su niskog stepena obhođenja svojim plemenitim svojstvima, onda i neprijatelj postaje na određen način i uvidi da njegovo neprijateljstvo nema mjesta i nema snagu da ustrajava u tome i dželle še'nu ga poniži. Zato ovakvim, znači, naredbama koje Allah subhanahu wa ta'ala je ostavio je hikmet i mudrost kako treba se obhoditi spram drugoga. A zatim kaže muallif, وَيَأْمُرُونَ بِبِرِّ الْوَالِدَيْنِ, ahlu sunna wal jama'a naređuju dobročinstvo prema roditeljima, da dijete uzvrati dobročinstvom svojim roditeljima, jer oni zaslužuju, imaju pravo posebno kad je u pitanju to, jer su oni ti koji su bili uzrokom da nas dželle šanu stvori preko nje. وَعَبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانَ, Allahu robu jedinom, a dobročinstvo čini roditeljima. U ajetu dželle šanu nakon robovanja i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala traži dobročinstvo. U drugim ajetima isto tako naređuje dželle šanu dobročinstvo. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا, zaista smo poručili čovjeku prema roditeljima dobročinstvo. حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَدَعَتْهُ كُرْهًا, majka ga nosi, znači utrobi majke sa poteškoćama, iz etape u etapu majka trpi plod koji nosi, zato da uzvratimo svo to dobročinstvo i od onoga što dželle šanu naređuje. I naređuje znači da prema roditeljima budemo takvi. Ako traže od nas nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, ako roditelj traži nepokornost stvoritelju, onda nećemo slijediti znači te naredbe koje roditelj zahtjeva od nas, ako je u tome nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer kaže alejhi salatu vesselam, la ta'ata lil makhluk fil ma'siyati al khaliq, nema pokornosti stvorenju ako je to nepokornost stvoritelju subhanahu wa ta'ala. Wa in jahadaka ala an tushrika bihi shay'a aqbuduta, isli na to da Allahu druga čini, nekoga ravnim smatramo i budemo nepokorni Allahu jednom, fala tuthuma, nemoj ih u tome slijediti. Znači ako roditelj traži da dijete se pokorava i da čini nešto što Allah nije zadovoljan, onda u tome nećemo slijediti roditelje u njihovom krivom vjerovanju, ali činit ćemo dobročinstvo jer imaju pravo na to. وَكَذَلِكَ يَأْمُرُونَ بِسِلَةِ الْأَرْحَامِ, ahlu sunna wal jama'a naređuju spajanje rodbine, da rodbina ima poseban hak, posebno pravo, i ako su na pravom putu i vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala, te rodbinske veze obaveza je održavati i biti oni koji, znači, a rodbinska veza i način održavanja, kako kaže Muhammed ibn Salih al-Thaymin rahmatullahi alayhi, je opće svojstvo koje ima određen način, da li će to biti putem potpomaganja materijalnog, da li posjetama, da li raznim vidovima koji su opće poznati u zajednici, čovjek čini spajanja rodbine. Znači u vremenu i vaktu u kome se živi nekad su različite metode kako obdržavati rodbinsku vezu, ali je znači obaveza biti od onih koji će činiti to, jer ako to ne održajemo onda činimo fesad i nered. Kako kaže dželle šanu, فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِنْ تَوَلَّيْتُمْ أَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ, a ako se budete okrenuli pa činili fesad i budete cijepali rodbinske veze, أُولَٰئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ, to su oni koje Allah subhanahu wa ta'ala prokleo, فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ, pa je učinio da budu gluhi i slijepi njihovi znači pogledi, da se ne okoriste o svemu onome što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje. Kako kaže isto tako u hadisu alejhi vesselam, la yadkhulu al-jannata al-qati, la yadkhulu al-jannata qati'un, onaj ko razdvaja neće u džennet.
ko odabrane razdvaja, rodbinu prekida, supružnike razdvaja, šejtanu bude na usluzi u razdvajanju vjernika, takav koji la yadkhulu džennete nemam, u drugoj predaji neće ući u džennet, nemam, koji je nemam, onaj ko odlazi do ovog, do onog da bi srca vjernika razdvojio. Ispriča kod ovoga jedan događaj, kod onoga drugi, sa ciljem da ubaci fitne među muslimane, takav nikad u džennet neće ući. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas zaštiti upravo svi spletki šeitanski u kojima šeitan upravo želi čovjeka koji je slab staviti u poziciju da bude od onih koji čini fesad. A onda od dobrih svojstava isto je husnul dživar, da naređuje, znači menheđ ehlu sunneta, dobročinstvo spram komšije. Znači ovdje imamo obavezu spram onoga ko nam je komšija, i pravo komšije može biti ako je vjernikom ili rodom, ima posebna svojstva. Ako je vjernik, ima rodbinsku vezu, i onda ko komšija je, ima tri: hak islama, hak rodbinstva i hak pravo, znači komšiluka. A ako nije musliman, a rodbina, onda nema to. Onda ima pravo komšiluka, dok ne prihvati din, ne bude slijedio pravi put. Tako da je islam pravedan prema svakome, ali naređuje, znači, dobročinstvo spram komšije, kako kaže selam: men kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim jarah. Onaj ko bude vjerovao Allah subhana, onaj ko vjerovao Allah subhana, i onaj svijet neka bude plemenit prema svome komšiji. Znači ovdje vidimo upravo odabrana svojstva koja ehli sunne upravo temelji na hadisima poslanika alejhi vesselam, i kako kaže alejhi vesselam isto, da neće ući u dženne onaj men la ya'man jaruhu bawa'iqah, od koga komšija, znači čiji komšija nije rahat njegov ulaz od svoga komšije, znači da takav neće ući u džennet. Ne smijemo biti od onih koji ugrožava, znači, i metak i čast muslimana i komšije. Zato ovdje upravo ova plemenita svojstva su od nečega čime se odlikuje ehli sunna wal jamaa. Isto tako al ihsanu ila al yatama wal masakin wa ibn sabil, da čine dobročinstvo prema jetimu, prema siromašima i prema putnicima. Znači od odabranih svojstava kojima se odlikuju, da ovim skupinama jetim, koga Allah subhanahu ta'ala iskušao da ostane bez oca, a on nije punoljetan, da mu posebno činimo dobročinstvo, da jetim osjeti da ima nekoga skrbnika ko se brine o njemu, ko želi da ukaže dobročinstvo kao da mu je otac. Isto tako miskin, kome Allah uskratio nekad, znači metak, kućno, da nema prag i nema nešto, da budemo prema takvima samilosni, prema njima činimo hajr. Isto tako putnik, da ima svoje hak i pravo koje mu pripada. A onda وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْفَخْرِ وَالْخُيَلَا وَالْبَغِي وَالْاِسْتِتَالَ عَلَى الْخَلْكِ بِحَقٍ أَوْ بِغَيْرِ حَقٍ. Ahlu sunna zabranjuju uzdizanje, hvalisanje, da se čovjek nad drugim uzvisuje želeći na takav način da predstavi sebe boljim od drugoga, jer to nije od metoda da nam je stalo da se dokažemo, da drugog ponizimo. Jer svojstva vjernika su upravo u tome da je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, i dobročinstvo koje čini nije mu stalo da ga istakne, kako kaže dželle šanu: fala tuzakku anfusakum, nemojte sebe hvališati. Znači nije od edeba da čovjek želi da istakne neko djelo radi drugog, mimo da ga čini da bi time stakao zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže dželle šanu: wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. Nemoj po zemlji oholo da hodiš, nećeš ti biti od onih koji će zemlju spaliti i uništiti, niti ćeš dostiti veličinu brda. Znači čovjek ne smije sebi dozvoliti da bude od onih koji po zemlji oholo i nadmeno hodi, kako bi na takav način mislio da je on nečega vrijedan, u smislu da se nad drugim stvorenjima koje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, zato dželešinu navodi primjer brda, neće doseći čovjek to ako misli. Jer Allah subhanahu wa ta'ala naređuje svojim robovima da budu ponizni i pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, jer upravo je to svojstvo odabranih ljudi da nisu od onih koji su oholi. وَيَأْمُرُونَ بِمَعَالِ الْأَخْلَاقِ, isto tako naređuju, znači, sva svojstva u bontonu koja su pohvalna od ahlaka i prijatnoga. وَيَنْهَوْنَ أَنْ سَفَاسِفَهَا, a svega onoga što je ružno, kao što je laž, prevara, obmana, gibet i slično, sve to zabranjuju. Wa kullu ma yaqulunahu yaf'alunahu min hada wa ghayrihi, i sve ovo što govore rade po tome. Fa innama hum fihi muttabi'una lil kitabi wa sunnah,
a u svemu ovome što to čine slijede sunnah, slijede kitab والسنه في ذلك نيغو قرآن كريم الله هو نارد بو السنة بسلانيك صلى الله عليه وسلم وطريقتهم هي دين الإسلام الذي بعث الله به محمدا صلى الله عليه وسلم إن يهو بوت يست سليجين دين إسلام تستي ريري سقوم بسلات محمد صلى الله عليه وسلم كل ما يقولونه زناشي يفعلونه ono što govore rade potome, jer upravo to je svojstvo od menhađa ahle sunna wal jama'a, da ono što kažu rade potome. Lakin, lama akhbara nabi sallam, anna ummetahu se teftariku ala 73 firqa, kullaha finnar illa wahida, wahija al jama'a. Ali, isto tako, je nagovijestio alaihi salatu wassalam, da će se njegov ummet pocijepati, znači, u puno skupina 73 i da će svaka znači biti izložena vatre osim jedne, a to je džema'a, skupina koja se okupi dosljedno Kur'ana, slijedjenju Kur'ana i sunneta i u svom dinu ne bude unosila bilo šta od onoga što nije utemeljeno na Kur'anu i sunnetu, takva skupina će potpuno biti zaštićena vatre. As'alullaha ta'ala en yaj'alna minhum. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od takvih koji će svoj din i vjeru utemeljiti na riječi Allaha subhana i riječi njegova poslanika alejhi salatu vesselam. Jer upravo to nam se naređuje kada je upitan ali se selam koja je to skupina koja će ući u džennet i neće ukusiti vatru, rekao je ali se to selam men kana ala misli ma ana alejhi al-yawm wa ashabi, ko bude na onome na čemu sam ja danas i moji drugovi. Yani, to znači da budu od onih koji slijede dosljedno vjeru kao što su dosljedno slijedili ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim. Tako da zbog tog pridržavanja i slijedjenja izvornog islama Allah subhanahu wa ta'ala putem ovoga hadisa obećaje to i takvoj skupini, znači spas od vatre, a svim onima koji znači se suprotstavljaju tom dosljednom slijedjenju biva prijetnja upućena da bi mogli biti od onih koji mogu biti znači na onom svijetu kažnjeni i da će okusiti vatru, a to ne znači da će ostati trajno i zato je obaveza vraćanja ka Allahovoj riječi, riječi sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svakom vaktu i vremenu, jer je to put upute i ti takvi koji slijede tako, fafihim a immetu din alladine ajma'an muslimina ala hidayetihim, a ummetu ahlu sunnata wal jama'a, znači ummetu Muhammad a.s. imaju vođe dina za koje su se svi muslimani složili da su oni od tih koji su upućeni. Znači bit će skupina u ummetu Muhammad a.s. imat će predvodnike koji će predvoditi muslimane, a to su, kako kaže, al ulema, to su učeni ljudi. I takve Allah subhanahu wa ta'ala će učiniti predvodnicima i oni će biti od onih koji će upućivati i koje će muslimani uvijek cijeniti i poštovati i voljeti, zato što ih Allah subhanahu wa ta'ala počastio znanjem i uputom i što su oni ti koji upućuju druge na pravi put. I zato na kraju kaže وَهُمْ أَتْطَائِفَةُ مَنْصُورَ, to je ta skupina koju će Allah subhanahu wa ta'ala pod pomoći i koju Allah subhanahu wa ta'ala u svakom vaktu neće ostaviti, kako je rekao alejhi selam la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura la yadurruhum man khalafahum wala man khadalahum hatta taqum as-sa'a, uvijek će biti jedna skupina od mog ummeta na istini potpomognuta, ne može ih uništiti onaj ko radi suprotno njima niti poniziti sve dok ne dođe kijametski dan. Ovdje kad govori šejh Muhammed ibn Salih Tehmin kaže riječ la yadurruhum, znači nije u stanju da je uništi, što ne znači da ne može da je zijeti, da je uznemirava, znači jer upravo oni koji nisu na tom menheđu nekad pokušavaju da govore ružno, da nešto kažu što nije dolično, ali to ne znači znači da ih mogu naškoditi u menheđu na kome su se, jer je Allah subhanahu wa ta'ala upravo ovim hadisom obećao pomoć. I kako kaže u ajetu dželle šanu inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya, zaista ćemo mi pod pomoći naše poslanike i one koji vjeruju na ovome svijetu i na dan kada budu proživljeni, kada će biti svjedočenje. Tako da upravo ovi hadisi potvrđuju potvrdu da ummetu Muhammeda a.s. ostaje skupina na istini i ona skupina koja će upravo raditi u skladu sa Kur'anom i sunnetom u svakom vaktu i vremenu i neće biti u stanju znači niko da je uništi. I na kraju ko kaže u ovom poglavlju dovu puči Allahu subhanahu wa ta'ala nas'alu Allaha an yaj'alana minhum wa an la yaziga kulubana ba'da idhedana wa an yahaba lana min ladunhu rahma innahu huwa al-wahhab. والله أعلم, وصلى الله على محمد وآله وصحبه,
وسلم تسليما كثيرا. فتم لي الله سبحانه وتعالى دناس أُجِنِي od te skupine. سأل الله تعالى تقبل من ولي الله دو قبل يودو دناس أُجِنِي od takvih koji slijede taj menheđ i pravac i da nam srca ne ostavi u zabludi nakon što nas uputio. I zaista je on taj koji milost od sebe daje i on je taj koji puno znači daje čovjeku. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala i neka je salavat na njegova poslanika Muhammeda alaihi salatu wa salam, puno znači salavata na odabranog poslanika Muhammeda alaihi salatu, koji je pečat svim poslanicima i upravo noć petka ima upravo utemeljenje da posebno donosimo salavat na Muhammeda alaihi salatu wa salam. I ovim završavamo Elif ovo poglavlje i još jedno jedino poglavlje znači koje je spomenuto u ovom kontekstu ova dva dijela jeste Keramatul Eulija inšallahu ta'ala u narednom dersu s kim ćemo ukončati inšallahu šerh ovoga dijela vezano za Al-Aqidatul Wasitije. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam ove riječi budu od koristi, da se okoristimo i da oni koji su čuli isto tako budu od onih koji su se okoristili, koji će prenijeti drugima kako bi na takav način bili od onih koji slušaju i rade po onome što se znaju. قل قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. فاشمو بريتم الله سبحانه لابد ان يكون يسوى برستنا ما يبمان.